Poštovani gledatelji, hajdemo zajedno pogledati što se to lijepa događa u Europskom parlamentu. Povjerenik Europske komisije za ribarstvo i oceane Kostas Kadis boravio je u radnom posjetu Splitu i Zadru. Izaslanstvo je zajedno s ministrom poljoprivrede, šumarstva i ribarstva Republike Hrvatske posjetilo Institut za oceanografiju i ribarstvo u Splitu, ribarsku luku u Brižine i ribarsku zadrugu Friška riba u Kaštel Sućurcu, ribarsku luku u Gaženicu te pogon tvrtke Kromaris u Zadru. Prilikom posjeta europskog je povjerenika zanimalo i što je sve izgrađeno europskim novcem u hrvatskom ribarstvu. Zaštita interesa hrvatskih ribara visoko je na listi prioriteta i europskog zastupnika i člana odbora za ribarstvo Europskog parlamenta, kao i koordinatora ECR-a u tom odboru Stevena Nikole Bartulice, koji iznimno često otvara upravo temu hrvatskih ribara u Europskom parlamentu. Rekao bi da nema ništa bez ustrajnog lobiranja. U sljedećem proračunskom razdoblju predviđena su značajna smanjenja fonda za ribare, dok danas Europa već uvozi 70% ribe koji konzumiramo. Tako da na tom ribarskom planu moramo neke stvari uskladiti i unaprijed javiti našim ribarima da budu spremni na ono što dolazi. Moramo biti ispred krivulje, ono što kažem. Nije Hrvatska najveća u svemu tome, ali imamo zapravo i tradicionalno i danas imamo jednu jaku ribarsku industriju koju treba sačuvati. Mislim da je u interesu naših ljudi da jedemo vlastitu ribu, a ne znamo odakle. Dakle, Evropska unija još jednom sa svojim propisima, zahtjevima prema ribarima i slično je stvorila jake konkurente umjesto da olakša poslovanje našim ribarima. Poznato je da ih je sve manje. Teško je nagovoriti mlade da uđu u ribarstvo, imaju drugih opcija, tako da puno toga je posloženo protiv njih, ja to vidim u svom radu, da ne govorim o ljevici, o zelenima koji govore više o patnji riba nego o interesima ribara. Tako da, evo, što se toga tiče, očekujem jedan dobar posjet povjerenika i radit ćemo koliko god možemo da našim ljudima, ribarima olakšamo buduće poslovanje. Eto, hipernormiranje, pravila, rules, to mora postojati. Jer naš čovjek, ne možeš ti našeg čovjeka bez pravila. Dobro da bi imao hipofizu. Inače bi svakih visina bilo. Zašto su vrata 2,05 svaka? Zato što je normalno da si visok do 2,05. Šta si mi 2,10? Te ja normiram pa ćeš vidjeti, skratim te. Tako i kod ribarstva. Nemoj mi pecat ribe, krezubatac, orada, list, sve ima svoje mjere i način kako se peca. U kratkim hlačama se pecaju krezubaci, orade, škarpine i ova ostala potrošna riba, bijela, fina. U kratkim hlačama. U dugim ovo moraš, ne smiješ gledati jako u vodu da se ne uplaše manje ribe. Moraš staviti, moraš se urediti, obrijati, ne neobrijan, pecat pa da sardine pobjegnu, dobiju stres. Dakle, treba normirati, treba što više, to bolje dovesti situaciju da nemogućnosti da jedeš ribu, osim iz uvoza. 70% riba proždiremo uvoznih riba. To je ono, Sjeverno more, Indijski ocean, mrtvo more. Uopće nema riba, mi jedemo ribe iz mrtvog mora. Dakle, sve se događa pred našim očima, a mi pecat ne smijemo. Baš hoću. Bacim mrežu i vučemo Dubrovnika do Rovinja. Sve poberem, sve. Čak i neke ronitelje. Eto, pružite otpor, dragi moji ribari, pecajte do mile volje, naplaćujte. Nema šta ne raditi, jer ovo nije normalno. Ovo je potpuno ludilo. Fenomen debunking označava isključivanje pojedinaca i organizacija iz financijskog sustava bez objašnjenja i bez pravne zaštite ili, prevedeno na laički jezik, riječ je o gubitku bankovnog računa bez objašnjenja, bez navođenja razloga i mogućnosti žalbe.
Upravo na temu debankinga je na Odboru za ekonomiju i monetarnu politiku hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu Stephen Nikola Bartulica vodio dijalog s predsjednicom Europske središnje banke Christine Lagarde. So under the ECB's single supervisory mechanism framework, commercial banks have repeatedly violated EU citizens' fundamental right to access the financial system, enshrined in the Payment Accounts Directive. When banks close a client's account, this is often done with no explanation. It is happening with increased frequency throughout the EU, and this simply disallows citizens to function properly on a daily basis. What can the ECB do to prevent this practice from happening? Predsjednica Europske središnje banke u svom odgovoru nije demantirala da se debanking događa. Bila je čak u iskušenju ispričati i vlastiti slučaj kada su iz banke ipak na kraju zamolili da sama zatvori račun. I'm not going to tell you that it doesn't happen. And it's sometimes the case, I'm sure, that some institution, when they measure the cost benefit of a particular account, decide that it's probably better to close than to keep open. Is it a good practice? Don't think so. What can the European Central Bank do? Not much. At least for my central banking activity, in the supervisory domain, I'm sure that our supervisors can be very attentive to the risk of exclusion of a population. But what I can assure you is that the digital euro, for which we have responsibility, will at least address that issue of exclusion, because it will be an inclusive mechanism that will enable people who are not bankable or who are not banked because they choose not to actually have access to our currency, to the euro, and to the management of the euro. So, in a way, the digital euro in its functionalities will actually address a practice that is producing the exclusion that is not appropriate. So that's what we can do. To je država, to su banke, to su institucije. Nemaš nikakva prava, nula. Hoćeš dobivati osobni dohodak u kešu? Ne da, nego preko banke. Onda ti zatvorim račun. Kako ću živjeti? Nije moja stvar. Nema objašnjenja, nema razloga, nema ništa, nema tužbe. Ništa, zatvorim ti račun, ako da mi se ne sviđaš malo. Malo si onako, malo si, šta ja znam, nekako, mislim, ne znam. Ne sviđaš mi se. Zatvorim ti račun. Gotovo. To je financijska smrt za pojedinca i za firme. Nakon 2 sata počinje kočenje. Hoćeš platiti? Dolazi do kočenja. Dakle, ne možeš platiti. Jer nemaš računa. To. A bez računa se ne računa. Dakle, ne računam da postojiš. Zatvorim ti račun i nemoj mi se buniti. Kleči ispred mene. To je prava banka. A do ponovnog otvaranja računa svima želim laku, ugodnu i financijsko podobnu noć.